Iako niko nije siguran ni pošteđen eventualnih negativnih zdravstvenih ili ekonomskih posljedica pandemije virusa korona, neke kategorije stanovništva poput Roma ipak ispaštaju više od ostalih. Zbog loših uslova, preporuke nadležnih o preventivnim merama često nije moguće primjenjivati u mnogim romskim naseljima. Veliki broj Roma ima otežan pristup vodovodnoj, kanalizacionoj i električnoj mreži. U stambenim jedinicama živi veliki broj ukućena na veoma maloj kvadraturi, tako da tu postoji realna opasnost od pojave i ubrzanog širenja virusa. Sa druge strane, pored zdravstvenih posljedica, svakako da je ova pandemija ostavila i velike ekonomske posljedice, budući da se veliki broj Roma bavi trgovinom na pijacama, na vašarima, muzikom, zatim također se bavi sakupljanjem sekundarnih sirovina. U uslovima pandemije nisu u mogućnosti da obavljaju svoje poslove i da na taj način zarađuju sredstva neophodna za život svoje porodice. Predsjednik Nacionalnog savjeta Romske nacionalne manjine Dalibor Nakić apeluje na sve pripadnike romske zajednice da se odazovu imunizaciji, ističući da je savjet od početka izbijanja pandemije davao snažan doprinos naporima zdravstvenih radnika i države da se ova epidemija stavi pod kontrolu. Prepoznata je potreba da se romskoj populaciji pruži dodatna podrška u procesu imunizacije, budući da je posebno ranjiva u uslovima epidemije. Koristim ovu priliku da još jednom pozovem sve građane romske nacionalnosti da se vakcinišu, jer je to jedini način da zaštite sebe i svoje najmilije, ali istovremeno da na taj način daju doprinos herojskoj borbi našeg zdravstvenog sistema i države protiv ove pošasti. Nije potrebno nikakvo prethodno prijavljivanje, dovoljno je samo doći s ličnom kartom na neki od vakcinalnih punktova, izabrati vakcinu i vakcinisati se. Što se veći broj nas vakciniše, to ćemo se pre vratiti normalnom životu, što svi jedva čekamo. Nakić dodaje i da se jedan broj Roma već vakcinisao, te da savjet uz pomoć svojih aktivista na terenu, volontera, ali i zahvaljujući dobroj saradnji sa lokalnim samoupravama, prati situaciju u romskim naseljima i obezbeđuje pomoć stanovništvu tokom pandemije.